Poljska, Estonija, Letonija i Litvanija pozvale su danas Evropsku uniju da izgradi liniju odbrane duž granice sa Rusijom i Belorusijom kako bi zaštitila Evropsku uniju od vojnih pretnji Moskve. Lideri četiri zemlje, od kojih se svaka graniči sa Rusijom ili Belorusijom, sastavili su pismo predsjednici Evropske unije Ursuli von der Leyen, u kojem su detaljno naveli obim i cenu tog projekta. Od zemalja Evropske unije bi se tražilo da obezbede političku i finansijsku podršku za taj projekat. Stvaranje sistema odbrambene infrastrukture duž granice Evropske unije sa Rusijom i Belorusijom zadovoljiće hitne potrebe da se Evropska unija zaštiti od vojnih i hibridnih pretnji Moskve. Zapadni obavešteni zvaničnici navodno su upozorili na povećanje ruskih sabotažnih operacija širom Evrope. U pismu se također sugeriše da bi ta linija odbrane mogla da bude izgrađena u koordinaciji sa NATO. Pojedini zvaničnici Evropske unije procenili su da bi cena izgradnje te odbrambene linije duž 700 km granice Evropske unije sa Rusijom i Belorusijom iznosila oko 2,5 milijarde dolara. Pritisnite subscribe ili prati.